U Unsko-Sanskom kantonu zbog novogodišnjih praznika i mjera uštede bude neradna promijenjena je. Po novoj neće se raditi samo u srijedu i četvrtak 1. i 2. januara. Na ovaj potez vlada Unsko-Sanskog kantona odlučila se zbog velikog nezadovoljstva zaposlenih prethodnom odlukom, posebno što je rečeno da je ona donesena u dogovoru sa sindikatima budžetskih korisnika, što oni demantiraju. Izjava ministra zdravstva Unsko-Sanskog kantona Amira Murića u našem sinoćnjem dnevniku da je na sastanku predstavnika sindikata budžetskih korisnika i premijera kantona Hamdije Lipovače održanog prije 3 dana postignut dogovor da cijela iduća sedmica bude neradna zbog novogodišnjih praznika i mjera štednje izazvala je buru u javnosti, prije svega kod sindikata koji tvrde da je o tome bilo riječi, ali da oni nisu učestvovali u donošenju te odluke. Odmah bih demantovala da nikakav dogovor tipa dogovor. Dogovor je kada sindikat iznese svoje mišljenje i poslodavac iznese svoje mišljenje pa se nađu na nekakvoj zajedničkoj liniji. To je onda dogovor. Nama je na tom sastanku na koji smo mi otišli po sasvim drugom pitanju saopšteno da se neće raditi ni ponedjeljak ni utorak zbog ušteda u energentima, a mi kao i što svi gledaoci znaju i moje kolege, sve jedan dan, ne samo radni, nego i neradni. Tražimo javno od ministra da ponedjeljak i utorak 30. i 31. bude nenastavni dan, radni, je zbog nezadovoljstva ljudi na terenu, jer su u pitanju 2 topla obroka. Ali onda tražiti od direktora da ti ljudi dođu u 8 na posao i da odu u 3 kući. I ponedjeljak i utorak, ako je ova nesuglasica ovako ispala da je sindikat dogovarao. Sindikat se nije dogovarao, a to je bio prijedlog da se ušteda napravi, jer puno škola, posebno osmogodišnji, nije imala grijanje, niti dan danas ga ima. Mi smo izrazili svoje neslaganje s takvim prijedlogom na samom konstitutivnom sastanku sa vladom, govorivši znači na način da mi imamo u novogodišnjim praznicima velik priljev naših građana iz inostranstva, a isto tako prije novogodišnjih praznika planiranje i uzimanje slobodnih dana, to je skidanje godišnjih odmora ne odgovara našim članovima, to je uposlenicima MUP-a, i mislim da ministar će shvatiti ozbiljnost situacije i da kad je u pitanju MUP neće doći do praktično produženog odmora, jer 5 dana zaredom se neće raditi. Velik broj građana stvarno dolazi iz inostranstva i ima potrebu znači za određenim pribavljanjem ličnih dokumenata. Pa ja mogu reći da sam ja bio prisutan na sastanku dijela vlade i sindikata i taj prijedlog je dogovoren sa svim ostalim prijedlozima, ali evo zadnji dan, dva nastala je polemika da to nije dogovoreno. Znači na prijedlog konsultacije s premijerom ja dajem izjavu i kažem da će biti radni dani ponedjeljak, utorak i petak, da ne bi došlo do nedoumice. Sindikati vjerovatno ne mogu ili neće da preuzmu dio odgovornosti koji su taj dan dogovorili i mi smo ipak odlučili, vlada odlučila da bude ponedjeljak, utorak i petak radni dan sa punim radnim vremenom. Vjerovatno će ministar obrazovanja poslije ovoga poslati novu obavijest za škole, tako da će nastava završiti znači 31. kako je i ranije planirano. Čini se da će i budžetski korisnici novu godinu ipak slaviti kao i svi ostali, onako kako je zakonom predviđeno, a to je 2 dana umjesto planiranih sveukupno 9.